U makedonskom glavnom gradu smeće se danima ne odvozi. Međutim, higijena nije jedina briga stanovnika Skoplja. Građani su ljuti zbog neefikasnog gradskog prevoza. Autobusi kasne ili su pretrpani. Pa ne funkcionira me kako jedan sat. Ne funkcionišemo. Gubimo vrijeme sat prije i još sat nakon posla. Na ovim vrućinama ne možemo toliko stajati i čekati. Ne funkcionira ništa, loša rabota. Ništa ne funkcioniše, loše je. Ne znamo zašto ni kako, ali dok se oni svađaju, narod strada. Najloše što može da bude. Nikad nije bilo lošije. Ne znam može li biti gore od ovoga. Ovdje sam rođena. Ovakvo nešto nisam doživjela. Nakon 2 godine svađa i nesuglasica, gradonačelnica i centralna vlast pokušavaju postići rješenja. Dane Larsovska kaže da svaki njen program blokiraju odbornici većine u gradskom veću, koji učini VMRO da pomane. Dodaje kako vlada gradu duguje 8 miliona evra. Niko i vi ne možete očekivati. Ne možete očekivati da će neko nešto provesti što nije po zakonu. Ne mogu javna preduzeća zaposliti 120 osoba da čiste ulice, a da taj program ne prođe u vijeću. Kada bi to uradili, bili bi direktni prekršioci zakona i direktni počinioci krivičnih djela. 2021. Arsovska je kao kandidatkinja VMRO-DPMNE-a izabrana za gradonačelnicu Skoplja, ali odnosi sa strankom su prekinuti nakon što je pojedine partijske funkcionere optužila za korupciju. Nadležni državni ministar tvrdi da Arsovska ne nudi konkretni plan za rješenje problema. Ako si zamine u momentu, ja smetam da... Ako odmah napusti poziciju, smatram da je to jedno od rješenja problema. Ali nama treba sistemsko rješenje. Imamo problem u 9 javnih preduzeća. Sistem u gradu Skoplju je u kolapsu. U protekle 3 godine sistem je propao i zato neko treba snositi odgovornost. Narednih dana planiran je još jedan sastanak predstavnika lokalne i centralne vlasti. Arsovska tvrdi da će ponuditi nova rješenja. Da bi se ispoštovao letnji red vožnje, Skoplju nedostaje 40 autobusa. U ovakvim uslovima neizvesno je kako će se realizovati prevoz za učenike koji 2. septembra kreću u školu. Maja Blaževska, Evrosimovska, Al Jazeera, Skopje.